Dobrodošli nazad na stadion Partizana na utakmicu kvalifikacione C grupe za plasman na Evropsko prvenstvo 2012. Srbija, Farska Ostrva 2-1. Strelci za Srbiju, 6. minut Jovanović, 23. Tošić. Farani su smanjili preko Holsta u 37. Dve promene u reprezentaciji Srbije, jedna napravljena u završnici prvog dela kada je zbog povrede Biševac ustupio mesto Nenadu Tomoviću, a druga, evo pred start ovog dela susreta, umesto Dejana Stankovića u ekipi je Radoslav Petrović, koji večeras tek četvrti put u karijeri igra za reprezentaciju na domaćem terenu. Ovo mu je, dakle, 21. utakmica. Što se tiče ostatka ekipe, dakle, on je kao i na start utakmici, Jorgačević, Subotić, Ivanović, Kolarov, Ninković, Kuzmanović, Tošić, Pantelić i Jovanović. Lopta kod Kolarova, koji ispred sebe ima Eltora. Kolarov. Prišao mu je Jovanović. Kolarov. Lopta kod Jovanovića! Kakva prilika. Velika prilika Milana Jovanovića. Opet posle prodora Kolarova. Mogu tu Kolarov napravi pometnju, pripremi situaciju, tako je bilo i pred prva dva gola reprezentacije Srbije na ovoj utakmici. Torgard šalje loptu napred, tamo je Petrović, Danielsen, Benjaminsen. Kolarova pritiska Edmundson. Kao što vidite, Kolarov na ovoj utakmici igra sa brojem 11. On je i na prošloj utakmici igrao sa brojem 11 i on se vratio tom broju na mečevima koji su prethodili ovim utakmicama tokom prethodnih nekoliko dana. On je nosio broj 3 u reprezentaciji. Broj 11 se vratio, u Manchester City nosi 13, a broj 11 se vratio iz doba kada je igrao za Lazio. U drugoj sezoni je preuzeo taj broj. Kuzmanović šutira. Brani Torgard. Kuzmanović nekako namešta taj udarac već dosta dugo vremena i ne uspeva da pogodi gol. Ima jedan od najboljih šuteva u reprezentaciji, ali doći će trenutak kada će on pogoditi metu. Ninković izvodi korner. Lopta na prvu stativu, tamo je bio Samuelsen, Kuzmanović, Tomović, Tošić. Desno ima Tomovića, Jovanović, Ninković. Dva igrača ispred njega, lopta kod Kuzmanovića, Petrović. Prevario je dvojicu fudbalera, sada njegov udarac. Petrović se izvinjava Tomoviću za ovaj pokušaj. Tomović je bio sam na boku. U svakom slučaju, dva preteća šuta na startu ovog dela susreta. Radoslav Petrović, jedan gol u karijeri za reprezentaciju. Onaj protiv Južne Koreje, onaj fantastičan pogodak na toj turneji u tom delu sveta. Ovo je udarac Zdravka Kuzmanovića. Kuzmanović, 4 pogotka do sada za reprezentaciju Srbije. Subotić, Kuzmanović, Tošić, Pantelić. Na način na koji su Farani napravili priliku, pokušava reprezentacija Srbije da uđe u šansu. Lopta daleko od Tošića, pred rukama i u naruču sada Torgarda. Kreće na loptu Ivanović. Tošić, pa Jovanović. Gregersen. Subotić. Lopta kod Tomovića. Subotić. Kuzmanović. Lako iznosimo loptu i kada nam pritiskaju zadnju liniju. Tošić. Desno je Tomović. Ispred je Samuelsen. Petrović. Tošić. Tošić u
Moskvi, u CSKA iz Moskve, igra obično na levoj strani. Ovde i dobro se snalazi u prošlim sedmicama. Ovde u reprezentaciji ove dve utakmice igra na desnoj. I tim driblinzima najčešće ulazi u sredinu. I lakše mu je nekako da se namesti na udarac. Jovanović, lep potez, gleda gde je Tošić. Lopta kod Davicena. Tomović. Tošić. Još jedan udarac, dobar. Brani Torgard, Pantelić. Subotić. Kuzmanović sada. Pritisnuti Farani, ovo bi mogla da bude nova gol šansa. Jovanović ne odustaje od te lopte za malo. Publika s oduševljenjem prati ove napade reprezentacije Srbije i podržava ih u svim tim pokušajima, koliko god oni bili precizni ili neprecizni, ovaj u malo u mreži Torgarda. Primećujete li koliko uticaj i značaj Zorana Tošića za igru reprezentacije raste kako vreme odmiče? Na primjer, do pre samo godinu i po dana on je nekako bio džoker, a sada polako zauzima tu poziciju, poziciju koja mu daje mesto u startnoj ekipi. Ovo je 10. utakmica za redom u kojoj je Tošić starter. I od igrača koji su trenutno u reprezentaciji, dakle, Tošić ima najduži niz u zastupnih mesta u startnoj postavi. Aktuelni, dakle, vladajući, ako me razumete šta sam htio da kažem. Evo golova iz prvog dela susreta. Jovanović 6. minut, Kolarov centaršut. Njegov centaršut prethodio je i pogotku koju je dao Zoran Tošić. A ovo je sjajno proigravanje Holsta ka Benjaminsenu za 2-1. Što se tiče strelaca, trenutno Žigić i Pantelić po 3 pogotka. Žigić je prethodnog dana posetio reprezentaciju i on bi trebalo da bude u nacionalnom timu kao i Vidić i Krasić za mečeve sa Italijom i Slovenijom. Oh, prilika, ne! Moram. Reprezentacija mora da bude koncentrisana u svakom sekundu. Neosporna je da postoji značajna razlika u kvalitetu ove dve ekipe. Ova prilika Farskih ostrava možda bi mogla da se svrsta i u gol šansu. Djorgačević. Danielsen. Subotić napred. Loptu izbace Balvinson. Kuzmanović. Podmetno s Edmundson. Petrović. Pod pritiskom. Nešto kasnije nego što se očekivalo, dodaje loptu slobodnom fudbaleru. Tomović. Ima slobodnog Ivanovića. Levo je Kolarov. Ivanović, Ninković. Faul Tornesa. Ninković. Sada je pao nešto ritam u toj utakmici koji je nametnula reprezentacija Srbije. Kuzmanović. Tomović. Tošić. Tomović, Petrović. Kuzmanović. Dva reprezentativca Srbije u kaznenom prostoru. Tošić, Petrović. Jovanović je izašao. Petrović pokušaće da proigra Kolarova. Kolarov, trojica će krenuti na tu loptu. Najbliži je bio Danielsen. Ninković nije uspeo u prvom. Pokušao je još jednom da stigne do gol šanse. Tačnije do prilike za udarac. Lopta kod Kuzmanovića. Desno je Tomović. Njemu prilazi Davicen. Tomović. Dobar potez, još jedan, evo prilike za centar šut, korner. U ovih 10 minuta ne vidi se razlika iz dela utakmice kada je Ivanović igrao desnog beka. Nismo izgubili u napadu sa Tomovićem na toj poziciji. Novi korner, izvešće Ninković. Ninković,
Na loptu je krenuo Tomović, Kolarov i Kuzmanović. Novi udarac. Jovanović prigovor Kuzmanoviću što mu nije dao loptu u situaciji u kojoj je Jovanović, veruje, bio u dobroj prilici. Srbija, nakupio se broj tih šuteva ka golu rivala. Po zvaničnoj statistici, trenutno 7 udaraca srpske reprezentacije ukupno. Farani 3. Balvico, Tomović, Ninković, Benjaminsen, Samuelson. Ne može da lopte autor. Lopta kod Jovanovića. Kolarov ide napred. Jovanović lako se oslobodio jednog igrača. Prilazi mu Danielsen. I dalje loptu ima Jovanović. Napad jeste nešto usporen, ali traje i dalje. Kolarov. Torgard. Kolarov besan što lopta nije bila bliže sa igračima. Torgard ka Holstu i Edmundson. Ivanović. Kuzmanović. Njemu najbliži je Petrović. Napred je Ninković. Tošić se izlači na stranu. Jovanović. Jeste li primetili koliko je Pantelić van gol šanse, ne stižu mu lopte. Tomović. Tošić. Kuzmanović. Ivanović. Kolarov. Tu je ispred Ninković. Pantelić je napred. Petrović. Tošić, dupli pas sa Petrovićem, lepo. Tošić, prekršaj na Faranina. Faul Tošića, ovo je tek treći faul reprezentacije Srbije na utakmici. Značajan broj mladih igrača na terenu. Subotić 22, Kolarov 25, Kuzmanović 23, Petrović 22, Ninković 26, Tošić 24. U ovom momentu na terenu samo jedan srpski igrač koji ima više od 30 godina, Marko Pantelić. I njemu rođendan uskoro. Lopta kod Eltora. Opasno. Subotić izbacuje. Opet deo utakmice poput onog u Severnoj Irskoj kada rivali prete. U ovom delu susreta dva napada koja unose nemir u ekipu. Imamo jednog igrača na prvoj stativi, jednog na 5 metara. Ostatak čuvamo čovek na čoveka. Navijači sa tribina sada pojedinačnim povicima pokušavaju da probude ekipu. Opet šansa Farskih ostrva. Šutirao je Balvica. Jorgačević šalje loptu napred. Kolarov. Jovanović. Subotić. Tomović. Tošić. Kuzmanović, Jovanović, Petrović. Faul Benjaminsena. Tošić je nameštao ovu loptu. Kuzmanović je blizu i Kolarov je tu. Imam utisak da publika navija nekako da Kolarov šutira. Ipak izgleda da će Kolarov prepustiti ovaj prekid Tošiću. Mislim da je ovo najgora varijanta koju su napravili Tošić i Kolarov. Biće korner za reprezentaciju Srbije.
promena izvođača. Sada Tošić ubacuje loptu. Ona će ići ulaznom putanjom ka golu. Na drugu stativu Subotić. Novi korner. Subotić je jedini pogodak do sada za reprezentaciju dao baš protiv Farskih ostrva na tom predposlednjem gostovanju u pobedi od 2-0. Otprilike je bilo posle prekida. Lopta je vraćena tu malo na stranu i potom ponovo u kaznenom prostoru. Tošić, Samuelsen, tri kornera za redom za ukupno pet na ovoj utakmici. Tošić. Lopta Kolsta, a potom do Edmundsona. Kuzmanović, Samuelsen, deluje da je brži. Kuzmanović je ipak bliže lopti. Otprilike pola sata do kraja utakmice. Lopta kod Kolarova, a potom kod Ninkovića. Kolarov. Grupa navijača sa južne tribine u ovom trenutku pokušava da animira ostatak publike na preostalom delu stadiona da navija. Nema faula na Petroviću. Danielsen, Edmundsson ka Holstu. Holst traži prekršaj. Ništa od toga. Lopta kod Tošića. Tošić ispred sebe ima Davicena. Pokušavaju da ga udvoje. Ninković. Jovanović. Lopta kod Kolarova. Veći broj opasnih napada reprezentacije Srbije koja ima loptu više u nogama, ali razlika je samo plus jedan. Torgar će vratiti loptu u igru. Ninković šalje loptu Tomoviću, desno je Tošić. Četiri igrača srpske reprezentacije u završnici. Tošić ostavio je loptu Ninkoviću. Bio je to start Balvicona. S obzirom na kvalitet kakav ima, Ninković je igrač od kojeg se očekuje više u ovakvim utakmicama. Utakmicama uopšte. Subotić. Ivanović, Kolarov, Petrović, Ivanović pa Subotić, Tošić, Tomović, biće gol aut. Večeras se u grupi C igraju još dve utakmice. Igraju se mečevi Estonija, Severna Irska i Italija, Slovenija. Što se tiče utakmice u kojoj Estonija igra protiv Severne Irske, trenutno je 3-1 za Estonce. 65. minut u toku u susretu Italije i Slovenije. Bez golova početak drugog dela susreta. Jovanović ima loptu. Ninković. Kuzmanović. Ninković, Kolarov, prošao je. Lopta
Lopte i dalje ne stižu Marku Panteliću, fudbaleru koji je postigao 3 gola na prethodne 3 takmičarske utakmice za reprezentaciju Srbije. On i dalje ne deluje nervozno i uznemireno, strpljiv je. Na neki način deluje kao na utakmici protiv Severne Irske. Torgard ispucava loptu. Ona pripada reprezentaciji Srbije. Tomović. Subotić, Jorgačević, pa Ivanović. Prilazi Ninković. Ivanović, Ninković, Kolarov. Ponovo Ninković. Kuzmanović. Tošić. Kuzmanović. Jovanović. Ninković, licem okrenut golu na 16-17 metara. Ivanović ispred Holsta. Dva igrača kreću po loptu, to su Petrović i Kuzmanović. Ne znam da li bi se nešto izmenilo, to je sada već domen spekulacije i možda mešanja u trenerski posao, kada bi malo ofanzivniji bili Kuzmanović ili Petrović. Ninković se izvinjava, ovo je klupa reprezentacije Srbije. 55-godišnji Vladimir Petrović, večeras 11. put selektor reprezentacije Srbije. Holst. Tomović. Petrović. Sredina drugog dela. Lopta kod Kuzmanovića. I on se izvinjava za ovo slabije dodavanje. Loptu igru vraća Davicen. Samo jedna ekipa u kvalifikacijama primila je više golova od Farskih ostrva, to je San Marino. Ivanović. U sličnoj situaciji u Severnoj Irskoj. Sviranje prekršaja za reprezentaciju protivnika. Ivanović je izbacio loptu. On je preuzeo kapitensku traku od Dejana Stankovića. Ivanović večeras 43. utakmica u reprezentaciji. Petrović voli da daje kapitensku traku kada tu nisu Stanković i Vidić, igraču koji ima najviše nastupa od onih koji su na terenu. Subotić. Pantelić. Ninković. Jovanović. Desno je Pantelić, Jovanović, lopta kod Ninkovića, levo Kolarov. Kolarov, ponovo 1-1, Kolarov, dobar klizeći, namešta se Kuzmanović, gađa i pogađa! 3-1! Konačno pogodak Zdravka Kuzmanovića, nebrojen broj pokušaja. Ne zna se koji je bio precizniji od prethodnog u nizu mečeva ovog fudbalera koji ima 23 godine, večeras igra 41. utakmicu i postiže 5. pogodak za reprezentaciju Srbije. 5. pogodak u karijeri. Zdravko Kuzmanović, izuzetan šut, izuzetan šut. Verujem da se sećate onih njegovih pogodaka protiv Belgije. Nažalost, tu utakmicu smo izgubili rezultatom 2-3. Kuzmanović je potom bio strelac u još dva susreta. A ovo je Kuzmanoviću prvi gol još od susreta sa Alžirom početkom 2010. godine. Tomović. Lopta kod Tošića.
Njemu je posebno drag onaj gol protiv Rumuna u pobedi od 5-0. I eto, to su ta četiri, dakle, Alžiru, Rumunima i Belgijancima 2. Večeras peti. Lopta kod Pantelića, nema nedozvoljene pozicije, prilika, Kolarov je imao šansu. Loptu je zahvatio desnom nogom. Nogom kojom se slabije služi. 20-ak minuta do kraja. Ako se računaju susreti koje je Subotić ispred Eltora, ako se računaju susreti i Jugoslavije, i Srbije i Crne Gore, i Srbije protiv Farskih ostrva, onda Farska ostrva samo jednom u ovih 10 mečeva nisu primila gol u poluvremenu. Dakle, u 19 od 20 poluvremena Farani su primili gol od tih reprezentacija. Lopta na Benjaminsena, pada u kazneni prostor, izbacujemo je nekako uz pomoć Subotića i Tošića. Pantelić sjajno, ovo je sjajan posao, zadržao je loptu. Evo šanse za Jovanovića, dobar prijem lopte, Jovanović! Torgard ispred njega. Tošić sada ima loptu. Čeka ostatak ekipe, tu je Kuzmanović. Petrović. Ninković. Prosto gledajući ovu ekipu i razmišljajući o timu, kada se pogleda vezni red, s obzirom na brojne te haubice u veznom redu, poput Kuzmanovića, Petrovića, Dejana Stankovića, pravo je čudo da reprezentacija više nije dala golova van kaznenog prostora, posle udaraca van kaznenog prostora. Osim toga, tu je Kolarov, pa Tošić. Ivanović ima strašan udarac. Pantelić, prekršaj koji čini Balvinca. Razlika u poređenju sa prošlim utakmicama Farskih ostrva i ovom je da Benjaminson i Edmundson, igrači koji prave najviše faulova ne samo u ekipi, već i u kvalifikacijama, ne prave toliko prekršaja na ovoj utakmici, već to čine fudbaleri tu iz zadnje linije. Promena u postavi Farskih ostrva, Samuelson nije pokazao svoju brzinu i spretnost, umesto njega vratio se fudbaler koji je bio na prošloj utakmici u startnoj postavi na istoj poziciji, Justin Sen. Tošić je sada namestio loptu i samostalno će pokušati da pogodi mrežu koju čuva Torgard. 3-1 za Srbiju. Lopta u naručju Torgarda. Ivanović. Lopta kod Kolarova. Kako taj jedan pogodak promeni utisak o čitavoj utakmici? Eto, taj jedan gol koji je dao Kuzmanović sada je umirio publiku, umirio ekipu i oni deluju jedni i drugi zadovoljnije, a ekipa samouverenije. Ninković. Lopta nije stigla do Pantelića. Ivanović. Kuzmanović. Jovanović, Tošić, sleđa Justinsen, novi prekršaj. Sada Jovanović pored lopte. Tošić misli da bi trebalo ponovo da šutira. Kuzmanović sluša razgovor Tošića i Jovanovića. Petrović je presudio u ovim svim razgovorima, duelima. Ponovo Tošić. Dobro je bilo! Mislim da je lopta dotakla i nekog u živom zidu. Torgard izbacuje novi korner za reprezentaciju Srbije. Tošić će ubaciti loptu u igru. Ostaju pozadi Tomović i Kolarov. U kaznenom prostoru Subotić, Petrović, Ivanović, Pantelić i Jovanović tamo pred golom.
prilično traje taj razgovor sudije sa futbalerima, a i gurkanje Jovanovića sa jednim igračem Farskih ostrava. Lopta na drugu stativu. Tošić nije uspeo da proigra Subotića. Sledeću priliku navijači reprezentacije Srbije da posmatraju svoj tim imaće 7. oktobra protiv Italije u Beogradu. Kad smo već kod dobrih nama prijatelja Italijana, oni trenutno igraju 0-0 sa Slovenijom, 58. minut. Estonija, Severna Irska 3-1 i dalje. Lopta kod Edmundsona. Kuzmanović, Subotić, Petrović, Kuzmanović, Petrović. Uzima loptu Justinsen. Eltor. Desno Tornes. Ne sjećam se napada Farskih ostrava po boku. Gregersen. Lopta za reprezentaciju Srbije. Ovo je prvi put da postižemo 3 gola još od tog susreta sa Farskim ostrvima na startu kvalifikacija. Tad smo dali 3 bez primljenog gola. Subotić. Kuzmanović. Ninković. Kolarov. Ninković. Petrović. Jovanović. Novi faul. Mislim da će sada neko drugi uzeti ovu loptu da izvede ovaj prekid. Iako Tošić ide tamo ka mestu prekršaja. Pantelić razgovara sa Jovanovićem. Prišli su lopti i Kolarov i Jovanović. Promena u postavi reprezentacije Farskih ostrava. Teren je napustio Holst, jedan od boljih igrača Farskih ostrava, a u igru je ušao Mouritsen. Fudbaler koji večeras 11. put igra za reprezentaciju. Jedan pogodak do sada. Kolarov. Izašao iz živog zida pre vremena Eltor. I novi žuti karton. Kolarov vraća loptu na to mesto. Razgovor Pantelića i Jovanovića traje. Mislim da je nešto u vezi sa ovim prekidom. Pozdravili su se sada je rukom u ruku i mislim da je rešeno to što je bilo, ako je bilo nešto sporno. Opet Tošić, tu je i Kolarov. Kolarov odlazi sada. Tošić, pogodio je on živi zid. Lopta kod Mouritsena. Edmundson. Faul Tošića. Farani su mogli da nastave akciju. Ukupno 17 udaraca reprezentacije Srbije ka golu rivala. Mislim da je to najveći broj šuteva srpske reprezentacije do sada na utakmici u kvalifikacijama. U proseku do ove utakmice smo imali 12 šuteva. Petrović. Nije stigla lopta do fudbalera Farskih ostrava. Što se tiče šuteva Farana, 5 ukupno. U faulovima 4 srpske reprezentacije, 16 Farskih ostrava. Bez žutog kartona smo do sada, to uopšte nije loše. Ivanović. Petrović. Jovanović. Pantelić na bok Tošiću. Novi korner. Ako sam dobro video, Fejsa će uskoro na teren. Srbija je povela u 6. minutu, na 2-0 povećao je posle pogotka Jovanovića Tošić.
37. minut, 2-1 Benjaminsen, 69. Kuzmanović. Tošić. Lopta za Farska Ostrva, faul Petrovića. Fejsa će u igru. To bi trebalo da znači da će neko od igrača veznog reda van terena, da li Ninković, da li Kuzmanović, preverujem Ninković. To će biti poslednja promena u reprezentaciji Srbije. Ni večeras nećemo videti Sulejmanija u ekipi koji na prošloj utakmici nije bio u konkurenciji da uđe u igru tokom meča. Fejsa u igri. Druga utakmica za redom, četvrta u reprezentaciji 23-godišnjeg fudbalera Olimpijakosa. Iz igre izlazi Ninković. Aplauzom pozdravljam fudbaler. Skroman, dobar momak koji je možda na neki način žrtva svoje vrline, upravo te o kojoj sam govorio. Mislim pre svega u igri. Radije bi dodao loptu, proigrao nekoga nego samostalno završio akciju. Strašan fudbaler. U nedozvoljenoj poziciji Farani. Mauritsen. Mauritsen je prestupio. Desetak minuta do kraja utakmice. 3-1 za Srbiju. Italija, Slovenija 0-0. Estonija, Severna Irska 3-1. U meču Estonije i Severne Irske još otprilike 10 minuta do kraja. Estonija potencijalno može da osvoji 16 bodova. Lopta nije stigla do Pantelića. Mauritsen, Fejsa, Kuzmanović, Ivanović, Fejsa, Tomović, Fejsa, Tomović, Subotić, Ivanović, Kolarov, Jovanović, Petrović, Kolarov hita napred, Eltor ispred njega, Pantelić se tu prikrao, međutim nisu uspeli da uzmu loptu Kolarov i Pantelić. Lopta kod Jurgačevića, otvara se Subotić. U vezi sa Subotićem možda vam je interesantno da je on na utakmici protiv Severne Irske prethodnoj koju smo igrali u Beogradu od petog minuta imao rasekotinu na desnom stopalu, dakle na stopalu noge kojem se bolje služi. Na kraju utakmice kopačka mu je bila puna krvi, ali on nije želeo da prijavi i to su ekonomi videli. Lopta kod Petrovića. Tošić, sasvim levo je Jovanović, Tošić, ustativa! Strašan s loptom, Zoran Tošić. On kaže da ne trenira tako intenzivno kao što je to radio u Manchester Unitedu i da mu to malo nedostaje. Jači treninzi u klubu. Tošić, evo šanse. Fejsa. Fudbalerima Farskih Ostrva. Nije najpreča stvar na svetu da u ovom trenutku ubace loptu, bar tako izgleda po njihovoj reakciji i ponašanju. Petrović. Prekršaj na Balvinsona. Faul Pantelića. Pantelić je imao ozbiljnih povreda tokom karijere. Govorio sam već o tome
ovo su pogoci postignuti do sada. Govorio sam o tome na nekom od prethodnih medija. Pantelić je bila oduzeta desna noga potpuno pred utakmicu sa Severnom Irskom. Blokadu je imao on, blokadu je i injekciju za ublažavanje bolova imao i Zoran Tošić. Jorgačević hvata loptu. Tu se malo zakomplikovalo, lopta pripada ipak golmanu reprezentacije Srbije. Ono što bi možda moglo da bude interesantno u vezi sa Farskim ostrvima, to je da su oni u malo završili treću sezonu, treći kvalifikacioni ciklus za redom u istoj grupi sa reprezentacijom Srbije. S obzirom da su pred žreb za svetsko prvenstvo bili u šestoj grupi, ali jedan student iz Amsterdama utvrdio da je njihov koeficijent za 0,07 poena bolji od Velsa. Pa je Vels ipak na kraju kod nas u grupi. A ovo je prodor Jovanovića. Kolarov. Mauricen. Fejsa bolji, odlučniji, brži, bliži lopti. Ivanović. Posle dugo, dugo vremena igra na poziciji centralnog beka u reprezentaciji. Mesto za koje verujem da je najkonkurentnije u ekipi. Subotić. Jorgačević. Lopta ka Tošiću. Davicen. Tomović. Tošić. Petrović. Jovanović. Ponovo Petrović. Slobodan je tamo Pantelić. Lopta kod Tošića. Mora da pazi na ofsajd zamku. Pantelić. Tošić. Nije uspeo ni Panteliću, ni Jovanoviću, bez obzira na najbolju nameru. Ivanović, on je krenuo napred, ostao je pozadi Kolarov. Tošić. Davicen. Nekako igra ne deluje tečno, ni jedna ni druga ekipa ne uspevaju dugo da drže loptu u nogama. Fejsa. Ivanović. Kuzmanović. Tomović. Tošić. Tomović. Lopta za reprezentaciju Farskih ostrva. I dalje bez golova u meču Italije i Slovenije. Estonija protiv Severne Irske 3-1. Petrović. Jovanović. Tošić. Dobar potez. Pokušavaju Farani da izbace loptu iz kaznenog prostora. Ona stiže do Ivanovića. Jedan od najjačih igrača u duel igri uopšte. Kolarov. Fejsa. Oseća se u igri ekipe želja da oni postignu još jedan gol, ali istovremeno na neki način i oprez da ne prime, jer bi to pokvarilo utisak. Petrović. Kolarov, Fejsa, Subotić i Biševac. Razmišlja se više o vremenu nego o napadu. Tomović. Kuzmanović. Fejsa. Ivanović. Petrović, Jovanović, Jovanović, Pantelić, desno je Tošić, Fejsa, lopta prethodno kod Tomovića. Kolarov prolazi, stiže mu lopta, Kolarov u kaznom prostoru, Kolarov, stativa! Dve stative pogodili smo na ovoj utakmici.
Počelo je zaustavno vreme koje će trajati 120 sekundi u utakmici grupe C. Kvalifikacija za Euro 2012. u Poljskoj i Ukrajini naredne godine. Nije bilo puno faulova reprezentacije Srbije, pa Farska Ostrava nisu često uspevala ovako da šalju loptu napred, što je tipično za njihovu igru. Osim toga, ono što je jako dobro, nismo imali problema sa kontranapadima. Istina, stvorili su nekoliko prilika, 3-4, dali taj gol posle jedne polu kontre, ali više kao posledica uspavanosti srpske odbrane nego njihove neke posebne spretnosti. Opet imaju priliku. Šutira je ovog puta Torst Davidsen. Jorgačević, lopta ka Tomoviću. Nazire se kraj utakmice, on je vrlo blizu. Samo nekoliko sekundi do nove pobede. Do nove pobede reprezentacije Srbije. Ono što je najvažnije, osvojena tri boda. Publika aplauzom pozdravlja ekipu koja je uspela da uradi posao koji se od njih očekivao večeras. To je najbitnije. Dakle, reprezentacija Srbije je pobedila 3-1. Još dva kola, još dve utakmice ima da odigra reprezentacija Srbije ovim kvalifikacijama. Trenutno bez golova u meču Italije i Slovenije. Slovenci